ministar informisanja i telekomunikacija Mihajlo Jovanović i direktor Pravosudne akademije Nenad Vujić potpisali su memorandum o razumevanju koji će pre svega biti koristan za privredu koja koristi elektronska dokumenta i servise. Jovanović ističe da će rešenja doneta u toj oblasti koristiti kompetentni ljudi, da je cilj potpisivanja memoranduma da se zajedno sa Pravosudnom akademijom radi na edukaciji sudija iz oblasti regulative. Dodaje da će to podići i nivo znanja u oblasti e-poslovanja i uprave. Smatra da će memorandum dati podstrek državnoj upravi da razvija nove elektronske usluge i ubrza dalju digitalnu transformaciju u Srbiji. Dokument je potpisan u okviru konferencije posvećene digitalizaciji u pravosuđu koju je organizovala Američka privredna komora u Srbiji.